Predavanju o savremenoj proizvodnji kukuruza na porodičnim gazdinstvima Unsko-Sanskog kantona prisustvovalo je 60-ak poljoprivrednika iz Liskovca i drugih krajeva naše općine, koji su imali priliku da od Amira Džajića, stručnog saradnika u Pioneer institutu, dobiju informacije o osnovnim agrotehničkim mjerama u proizvodnji kukuruza, novim svjetskim trendovima u proizvodnji sjemena, korištenju inokulanata u pripremi silaže te zaštiti od korova, bolesti i štetočina. O trenutnoj proizvodnji kukuruza kao najdominantnijoj ratarskoj kulturi na području Unsko-Sanskog kantona govorio je Smajlta Romanović, direktor kantonalnog poljoprivrednog zavoda. To je najbitnija krvna kultura na prostoru kantona. Ona se na prostoru kantona sije na 17.800 hektara i ima tendenciju stalnog rasta, otprilike oko 10% na godišnjem nivou, i to je jedna od kultura koja je najbitnija za prostor Bosne i Hercegovine. Nažalost, kukuruz na nivou BiH uvozimo u visinu 72,6 miliona maraka u količinu od preko 157 miliona kilograma i smatramo dakle da je definitivno vrlo bitno dakle educirati poljoprivredne proizvođače. U Federaciji Bosne i Hercegovine godišnje se proizvedu 203.552 tone kukuruza za zrno te 321.607 tona za silažu. S obzirom da su prinosi kukuruza još uvijek relativno niski, Romanović je naglasio da je edukacija farmera jako bitna i neophodna jer se ukazuje na greške učinjene u proizvodnji kukuruza, ali i na način saniranja njihovih posljedica. Kako bi se izbjegle greške farmera u spravljanju kukuruzne i travne silaže i sjenaže, a time prevenirale i moguće negativne zdravstvene posljedice po stoku, na ovom predavanju je dogovoreno da će Poljoprivredni zavod Unsko-Sanskog kantona sufinansirati analizu krmiva u svojim laboratorijama.